dobrodošli u aplikaciju za management podacima kompanije. Sam naziv aplikacije je Data Project. Aplikacija se aktivira dvoklikom miša. Nakon dvoklika pojavit će se preloader gde se odvija samo učitavanje aplikacije. Aplikacija u svom sastavu ima preko 730.000 zapisa, preko 430.000 jedinstvenih entiteta koji posluju u okviru Republike Srbije. Aplikacija koristi web servis Narodne banke Srbije. Da biste se prijavili na web servis, potrebno je posjetite web sajt Narodne banke Srbije da imate registrovano preduzeće, gde će vam Narodna banka Srbije obezbediti korisničko ime, password, kao i license ID. Aplikacija posjeduje mogućnost svežavanja svih podataka koji se nalaze u aplikaciji kako bi oni bili konstantni i ažurni. U gornjem delu aplikacije nalaze se filteri gde se podaci mogu filtrirati unosom PIB-a, dela naziva kompanije, može se izvršiti filtriranje podataka po pojedinim opštinama, po šiframa delatnosti, po unetim telefonima, email adresama, web sajtovima, po broju zaposlenih. Isto tako moguće je jednokratno pozivanje web servisa Narodne banke Srbije i osvežavanje samih podataka kako za individualnu kompaniju, tako i za veći broj kompanija. Aplikacija poseduje veliki broj mogućnosti, jedna od njih je i slanje mailova direktno iz same aplikacije. Da bismo mogli da šaljemo mail, potrebno je opciji meni podešavanje email klijente da podesimo podatke vezano za naš email klijent, gde ćemo uneti bukvalno naziv email klijenta, bilo da je u mom slučaju jvkrneta@yahoo.com, i zatim password koji koristim da bi se logovao na taj email klijent. Nakon toga možemo koristimo direktno slanje emaila iz aplikacije. To radimo tako što selektujemo jednu kompaniju, otvorit će se nova ili veći broj kompanija, klikom na kontrol dugme i kliktanjem po samoj aplikaciji. Na ovaj način možemo selektovati veći broj email kompanija. Evo, sad ćemo još jedan put baš selektovati one koji nemaju email adresu. U ovoj opštini baš i nema neki veliki broj. Selektovat ćemo ovako sve kompanije koje imaju registrovanu email adresu. Trenutno imamo preko 13.000 email adresa, preko 5.000 registrovanih web sajtova i preko 50.000 telefona kompanija. Sad ćemo selektovati od gornjeg dela do donjeg dela držanjem shift dugmeta. Evo veći broj email adresa. Otvorit će se novi prozor sa prenetim email adresama, gde nama ostaje samo da upišemo naziv poruke kao i tekst same poruke. Postoji mogućnost da selektovanjem kompanije pogledamo lokaciju kompanije u okviru Google Map servisa, ukoliko je ista dostupna. Za ove kompanije koje smo selektovali baš nije. Sad ćemo da nađemo neku za koje jeste. Evo jedne kompanije koja ima registrovanu lokaciju u okviru Google servisa. Ukoliko kompanija ima registrovan web sajt, moguće je direktna poseta web sajta iz kompanije. Ukoliko kompanija poseduje veći broj web sajtova, bit će nam data mogućnost da biramo unosom broja na koji od nekoliko sajtova želimo da odemo. Znači broj 1. Otvorit će se web sajt same kompanije, gde možemo sad gledati informacije na sajtu o samoj kompaniji. Postoji mogućnost da posetimo web aplikaciju Agencije za privredne registre, gde možemo vidjeti direktno finansijski izveštaj za prethodne 3 godine za selektovanu kompaniju, kako je kompanija poslovala. Isto tako moguće je pretražiti informacije koje su dostupne u okviru belih strana Telekoma.
Postoji mogućnost da koji pretrage nekih informacija koje posjeduju, koje postoje na samom okviru samog interneta, gdje možemo vidjeti koje informacije su za kompaniju dostupne na internetu. Aplikacija posjeduje mogućnost eksporta svih podataka iz same baze podataka u okviru u formatu comma separated values koje se mogu gdje se fa gdje se ti failovi mogu kasnije otvarati u okviru Excel aplikacije i dodatno pretraživati. Aplikacija posjeduje brojne statistike, kao što su recimo informacije o tome bankama najveći broj preduzeća ima otvorene račune, u kojim preduzećima ima najviše zaposlenih, kojim delatnostima se bave najveći broj preduzeća u Srbiji, kojim delatnostima se bavi najmanje preduzeća, koje opštine zapošljavaju veliki broj radnika, koje su opštine sa najvećim brojem otvorenih žiro-računa, koje su opštine sa najmanjim brojem otvorenih žiro-računa, zastupljenost banaka po pojedinim opštinama. Ove statistike kao i mnoge druge stvari su dinamičke prirode i konstantno se dopunjavaju u okviru same aplikacije dodavanjem novih opcija. Aplikacija u ovom momentu ima preko 13.000 email adresa, preko 5.000 web sajtova i preko 50.000 telefona, s tim što se te informacije konstantno dopunjavaju. A aplikacija se kupuje kupovinom licence na godišnjem nivou, gde podaci, sami podaci ostaju u vlasništvu kompanije kupca, a aplikacija se znači koristi na godišnjem nivou i sa novim verzijama aplikacije kupci aplikacije dobijaju i nove opcije, nove email adrese i nove telefone i web sajtove kompanije. Ovo je ukratko bila prezentacija aplikacije Data Project menadžera kompanijskih podataka. Hvala vam na pažnji, prijetno. Ukoliko imate neke dodatne informacije, aplikaciju možete nabaviti pozivom na mobilni telefon 062419175. Aplikacija je vlasništvo kompanije Compensate Me Online DOO iz Novih Banovaca ili slanjem poruka na putem e-maila jvkrneta@yahoo.com. Još jednom hvala vam puno na pažnji, prijetno.